Sport klub je pokrenuo regionalni projekat Basket for Kids sa ciljem da ohrabri najmlađe da se posvete košarci. Organizuju se kvalifikacije i državna finala, a veliko finale održat će se u Beogradu tokom vikenda u kome će glavni grad Srbije biti domaćin Final Fora Evrolige. Pravo učešća imaju deca starosti do 13 godina. 2005. godište je mlađe, znači 12-13 godina, koji će obuhvatati ove četiri zemlje u okruženju, znači Srbiju, Bosnu, Crnu Goru, Hrvatsku i Makedoniju. To je znači, zamišljeno je tako da klubovi koji uspešno rade sa mlađim kategorijama i odnosno po regionima da se uključe u tu priču. Imali smo sreću te su nas pozvali su nas na taj turnir naše komšije iz Nove Varoši, zato što je Nova Varoš jedan od tih učesnika u Srbiji koji organizuje taj turnir. Prvi turnir održan u Bečaju, znači sad je u Novoj Varoši, u Nišu i u Čačku. Sad svi ti turniri su zamišljeni u tom kontekstu da finalisti svih tih, odnosno tih država, znači tih kvalifikacijnih turnira koji se održavaju u svim tim zemljama, da se održi u Kragujevcu, odnosno svi ti finale od tih zemalja će učestvovati na finalu Final Fora Evrolige u Beogradu koji se održava u maju mesecu. Na turniru u Novoj Varoši učestvuje šest klubova podeljenih u dve grupe. U prvoj grupi smo mi, košarkaški klub iz Prijepolje, Kopaonik i košarkaški klub Tutin. U drugoj grupi je Nova Varoš, Pazar i košarkaški klub Lim iz Priboja. Osnovna stvar je, pošto su to najmlađi uzrast dece, da se ta deca druže i da verovatno će tu biti budućih talenata, da se na takav način edukuju deca. Znači to druženje je vrlo bitno. Pošto će ispratiti taj turnir i medijski, televizija, sport klub, bit će na internetu, svim ovim društvenim mrežama i to je vrlo važno za ovu malu decu koja će sebe možda gledati posle na tome i vjerojatno će se pojaviti veći broj dece koji će se kasnije još više priključiti. Konkurenti u grupi Tutin i Kopaonik su nepoznanica za trenere Prijepolja. Mi nismo u rangu sa njima, tako što oni pripadaju nekoj drugoj grupi, ali osnovna je stvar nek pobedi ko je bolji i na taj način ćemo vidjeti gdje smo mi, gdje su ta druga deca i nastavit ćemo svoj rad dalje tako. Najbolja ekipa izborit će učešće na državnom finalu koje će se održati u Kragujevcu u martu. Prijepolje utakmice u grupi igra u nedjelju u 13 i 14 časova.